Teritorija opštine Petrovac na Mlavi zauzima područje sa izvanrednim i raznovrsnim prirodnim karakteristikama. Pitoma padina Homoljskih planina, plodna i bogata dolina Mlave sa divnim pejzažima i rodnom zemljom su jedinstveni po prirodnim lepotama. Mnoštvo vrela, potoka, reka i jezera predstavljaju bogatstvo voda ovog kraja. Mlava je najveća reka po kojoj je ovaj kraj dobio naziv. Petrovac na Mlavi nalazi se na 115 km udaljenosti od Beograda i 80 km od slobodne carinske zone i luke Smederevo, pa svojim saobraćajnicama omogućava tranzitne prolaze za celu istočnu Srbiju. Planinske kose i brda su paleozoljske starosti, gde dominiraju škriljci, crveni peštar, karbonske naslage sa slojevima kamenog uglja, koji se nalazi na celokupnoj površini ovog kraja i predstavlja neprocenjivo rudno bogatstvo. Oko 6500 godina pre nove ere zabeležene su prve naseobine. Tragovi praistorijskih naselja otkriveni su u samom centru grada, a ostaci rimske kulture u većini naselja Petrovačke opštine. Nalazi fragmenata keramike i kamenih sekira govore da je mesto osnovano u vreme vinčanske kulture tokom 5. milenijuma pre nove ere. Ovuda su prolazili Fridrik Barbarosa i Templari. Borili se za svoju državu i stvarali je. Knez Lazar, kralj Milutin i Dragutin potom podizali su svoja svetilišta. Kategorisani spomenici kulture od velikog značaja su manastir Vitovnica, zadužbina kralja Milutina iz 13. veka. Ovo je manastir Gornjak, zadužbina kneza Lazara iz 1378. godine.
Danas je Petrovac na Mlavi moderan grad koji posjeduje vrtiće, brojne škole, zdravstveni centar, sud i druge javne ustanove. Petrovačke opštine. Dragutin Tomašević, rođen u opštini Petrovac na Mlavi, je prvi srpski olimpijac 1912. godine u Stokholmu. U centru grada nalazi se njegov spomenik, a sportska hala nosi njegovo ime. U opštini Petrovac fizička kultura je izuzetno razvijena. U opštini Petrovac živi oko 46.400 stanovnika. Na teritoriji opštine postoji zemljišni fond izuzetno pogodan za razvoj stočarstva, ratarstva, povrtarstva i voćarstva, što omogućava otvaranje raznih prerađivačkih pogona. Opštini Petrovac na Mlavi pripada selo Kamenovo, koje je još u bivšoj Jugoslaviji proglašeno za prvo selo po broju uzgajivača pčela u odnosu na broj stanovnika. Bezbroj manjih trgovinskih preduzeća predstavlja osnovu razvoja trgovine. Opština raspolaže obiljem turističkih atrakcija, među kojima su u prvom redu netaknuta priroda sa obiljem šuma pogodnih za lovni turizam.
Opština Petrovac na Mlavi je veoma bogata vodama. Reku Mlavu sa svojim pritokama nastanjuju različite vrste riba. Kalifornijska pastrnka, pastrnka potočara, krkuša, klen, mrena, skobalj, babuška, štuka i bodorka. Karakteristika ovog kraja su i veštačke akumulacije jezera i to Koreničko jezero, Busursko jezero i Ždrelsko jezero. Reka Mlava je jedna od retkih koja je nezagađena, kao i jezera koja predstavljaju pravi raj za razvoj ribolovnog turizma. Netaknuta priroda pravi je izazov za ljubitelje seoskog turizma i zdrave hrane. Opština Petrovac na Mlavi nudi izuzetnu ponudu boravka u ovom kraju, selima i planinama. Zato opština ovaj vid turizma u predstojećem vremenu vidi kao jednu od najvećih mogućnosti svog razvoja. Brojni ugostiteljski objekti nude smeštaj i čuvene homoljske specijalitete. Za kulturno dobro od velikog značaja na području opštine Petrovac na Mlavi utvrđena je prostorno-kulturno-istorijska celina sačinjena od desetak vodenica i nekoliko valjavica. Ovakav sačuvan kompleks postrojenja za mlevenje žita i valjanje sukna se veoma retko sreće i kao takav predstavlja specifičnost. Najstarija vodenica je iz 1819. godine, a što svedoči i turska tapija. Thank you.
Sada je u ovom kraju za privredni razvoj najznačajniji novoizgrađeni prirodni izvor geotermalne vode sa 48 stepeni i protoka od 36 kubnih metara u sekundi, koja leči reumu i kožna oboljenja, što predstavlja najveći prirodni i privredni potencijal ovog kraja. Svi kupališni kapaciteti koriste lekovitu termalnu vodu koja stalno protiče kroz njih sa temperaturom koja se reguliše prema potrebi korisnika. U termalno-rekreativnom centru Ždrelo leče se kožne bolesti i bolesti lokomotornog aparata. Bazeni su otvoreni preko cele godine i jedinstveni u zemlji sa potrebnim mineralnim svojstvima. Sve ovo pruža velike mogućnosti za razvoj i ulaganja u privredne potencijale Petrovačke opštine.